Prva faza pomenutog programa završena je 23. septembra, podsjetila Jana Bacić ispred Nacionalne službe za zapošljavanje filijala u Kruševcu i dodala da se na sajtu Moja prva plata nalaze sve odobrene pozicije na koje kandidati mogu konkurisati. Druga faza projekta, prijava nezaposlenih lica, traje do 31. oktobra. Faza je trajala do 23. septembra i to je bila faza u kojoj su se prijavljivali poslodavci. Sada od 1. oktobra do 31. oktobra kreće faza kada se prijavljuju nezaposlena lica, odnosno kandidati. Zatim u novembru kreće faza uparivanja, odnosno izbora kandidata od strane poslodavaca i u decembru poslednja faza jeste faza zaključivanja ugovora. Inače, mi smo vrlo zadovoljni kada je u pitanju realizacija prve faze. Imamo veliki broj poslodavaca koji su oglasili veliki broj pozicija. Tačnije za područje Rasinskog okruga, odnosno filijale Kruševac, imamo preko 250 poslodavaca koji su iskazali nešto preko 500 pozicija, a za popunjavanje tih pozicija biće potrebno skoro 1000 izvršilaca, od čega je naravno najveći broj iz Kruševca. Tu će biti potrebno nešto oko 500 izvršilaca, a za popunjavanje nešto više od 250 pozicija. Program Moja prva plata se realizuje bez zasnivanja radnog odnosa u trajanju od 9 mjeseci, tokom kojih Nacionalna služba za zapošljavanje mladima sa srednjim obrazovanjem isplaćuje mjesečnu novčanu naknadu od 22.000 dinara, a mladima sa visokim obrazovanjem 26.000 dinara.